Masovna imunizacija građana na Novosadskom sajmu u kontinuitetu se sprovodi šestu nedelju za redom. Do sada je prvom i drugom dozom pokriveno oko 25.000 građana, a od utorka 23. februara u primjeni je i vakcina AstraZeneca. Zaključno sa jučerašnjim danom, oko 66.000 građana je primilo prvu dozu, od toga oko 25.000 je dobilo i drugu dozu, što znači da su kompletno imunizovani. Jučerašnji dan smo dobili četvrtu vrstu vakcine Astra i krenuli smo sa prvom dozom. Juče je bilo 1713 građana obuhvaćeno davanjem prve doze. Za prvu dozu vakcinacije trenutno je na raspolaganju vakcina AstraZeneca, dok se revakcinacija vrši vakcinom kineskog proizvođača, kaže Vukas, i dodaje da su lekarske ekipe na terenu kako bi vakcinom zaštitili i osobe sa invaliditetom i slabo pokretna lica. Mi smo uradili 250 izlazaka na teren, trenutno dobili smo juče spisak od 576 građana kojima treba da se uradi imunizacija u kućnim uslovima, to su slabo pokretni i nepokretni, spisak je napravljen, formiramo raspored i ovih dana krećemo na teren da uradimo. A ujedno radimo i drugu dozu građana koji su pre tri nedelje dobili prvu dozu. U prepodnevnim satima svoje termine za drugu dozu vakcina Sinopharm i Pfizer dobilo je 4300 građana, kojima je svakodnevno posvećen optimalan broj ekipa raspoređenih u preko 10 imunoloških punktova.